الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi smo prošli puta, ako se sjećate, u prvom dijelu govorili o tome kako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio za 13 godina da udari temelje islamskoj državi. A da pritom nije ni jedan mušrik, niti jedan nevjernik ubijen. Što bi rekli mi, konstruisao je ili osnovao je ili udario temelje islamskoj državi bez ispaljenog metka, što kažu u današnjoj terminologiji. Što to ne može danas niko da uradi. Niti je mogao iko to da uradi. I rekli smo, ako se sjećate, da je poslao iz Meke u Medinu jednoga čovjeka samo, da stanovnike Medine poduče ili poduči islam. I taj čovjek je bio ko? Spomenuo sam, Musab ibn Umej. Ibn Umej. Pa ćemo, inša Allahu ta'ala, večerašnje naše druženje posvetiti malo tome. A vezano je opet za naše tematike koje smo se vezali u našim posljednjim dersima, što se tiče znanja i njegovog traženja i učenja. Bilježi, braću, Imam Buhari u svome sahihu. Ovaj hadith Imam Buhari prenosi od najučenijih ljudi dunjaluka u hadithu. Kaže, haddethena el-Humejdi. Humejdi, njegov poznati šejh, o njemu ne treba da se govori. Haddethena Sufjan, haddethena el-A'mešu. Kal, sami'tu Ebe Vailin, kal. Ovo je taj danas prenosilaca koji je, braćo moja, kad odgledate sunce u najvedrijem danu. Sve hafidi i vođe vjernika u hadijskoj nauci, što bi se rekao. Od Ebu Vajla kaže, Udna Habbeben. Faqal, kaže, posjetili smo, kaže, Habbeba u njegovoj bolesti. Pa je, kaže, rekao, ko Habbeb? Habbeb ibn Aret. Čuli ste za njega, vjerovatno. Vratit ćemo se na njega između ostalog, inša Allah, ako ne budemo zaboravili. فقال هاجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نريد وجه الله مثل ما كان يقول لي هجروا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أساتهم هجروا اسمه ميه تلي سامو شتا الله وليتسه رضي الله اسمه إزاشلي نيسمو ميشي مولي جيبتو مكي بريتيسكايو ناس نداي نام دا سبروضي مديرسكي بروبيسا. Pa smo radi Allaha Đelešanu napustili Meku, nam najdražu zemlju i grad. فَوَقَعَ أَجْرُنَ عَلَى اللَّهِ. وَمِنَّ مَنْ مَضَى لَمْ يَأْخُذْ مِنْ أَجْرِهِ. U rivajetu kod imama Tirmidhija, لَمْ يَأْخُذْ مِنْ أَجْرِهِ شَيْئًا. Minhum Mus'ab ibn Umair. I kaže, oni koji su izašli i tražili hidžru i otišli, znači, dobili su tu nagradu koju su tražili. Osjetili su je. A kaže, bilo je onih koji, kaže, te nagrade osjetili ili okusili, nisu. U rivajetu kod Tirmizije ništa. Ništa. I kaže, među njima je bio, kaže, Mus'ab ibn Umair. Rekli smo da je Mus'ab bio poslat od strane Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da
stanovnike Medine poduči islamu. On nije okusio ništa od toga. Nikakve slasti dunjalučke okusio nije. Vratit ćemo se na njegovu biografiju ukoliko ne zaboravimo, a spomenite me ako se to dogodi. Kutile jevme Uhudin. Ubijen je, kaže, kad? Na dan Uhuda. Kad je bila bitra na Uhudu. Vatereke nemireten. I ostavio, kaže, za sebe nemire. Nemire? Šta je ova nemire? Nimr je, braćo, moja draga tigar. A nemire jeste ogrtač kojeg je on imao. Ogrtač kojeg je on imao i bio prepoznatljiv sa tim ogrtačem. Njegova burda, u rivajetima burda. Bila je, kaže, sa šarama uzdužnim, koje su bile crne i crvene boje, kako to kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani u komentaru na Buhari Sahih i ostali imamu Nevevi u sume. Onaj, nakon komentar muslimu ovoga Sahiha i ostali, to navodi među ostaloga Mubarek Furi u komentaru Tirmizi i njega Sunena i ostali. Imala je, znači, crne i bijele pruge uzdužne, koje crne i bijele. Ne, se, ne samo. Crne i bijele, u rivajetama crvene isto također, u komentarima. Ali crne i bijele su većini. Koje su bile uzdužne i bile su poput boje koga? Tigra. Zato je dobila takav naziv. I tako su je zvali ta burda njegova. وَإِنْ غَطَيْنَا رَأْسَهُ بَدَتْ رِجْلَهُ. Pa kaže, kad smo ga spustili u kabur, ubijena u Uhudu, i kad smo ga, kaže, pokrili tom burdom ili tim ogrtačem, njegova su se, kaže, ili njegova stopala, ili njegove nogu se, kaže, vidle. Odnosno šta? Taj ogrtač je bio kratak. U rivajetu kod Abdurrahman ibn Aufa, kako navodi imam Buhari, kaže kufine fi burde. Kaže, njegov i kefini su bili burda. Njega ćemo se inšala kasnije nadovezati. Wen gatayna rijlayhi bada ra'suhu. A kaže, ako bi mu, kaže, pokrili njegove noge, ukazala bi se glava. Fa amara nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an nughatiya ra'sahu. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je naredio da mu, kaže, pokrijemo njegovu glavu. Wa naj'ala ala rijlayhi shay'an min idkhil. Kaže, a da, kaže, na njegove na njegove noge idkhili. Idhiri. Stajmo, kaže, nešto idhira. Šta je idhir? Idhir je mirisna trava koja je bila poznata u njihovo vrijeme. Pa kaže, pa smo to učinili. A među nama, kaže, ima oni... Wa minna men ejna'at. Koji je doživio i dočekao lehu themeruhu, da ima plodove svoje. I on ih, kaže, šta? Trga ili kida. Ovo su protumačili islamski učenjaci, odnosno, kaže, a među nama ima onih koji su dočekali da mu se dunjaluk šta? Otvori i da uživa u slastima i ljepotama dunjaluka. Ovo je rekao Habbab ibn Aret. Habbab ibn Aret, kad smo već kod njega, braćo, bilježi između ostaloga Ibn Abi Shaybu u svome Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da Omer radijallahu anhu, kad bi ga vidio, rekao bi, približi se, približi se, sjedi, kaže, bliže do mene, ovo mjesto, kaže, ne može niko dobiti osim ti. A preći od tebe tome, kaže, samo još Ammar. Pa bi mu, kaže, Habbab pokazivao svoja leđa i tragove i ožiljke mučenja koje je doživljavao od strane mušrika dok je bio u Mekki. Znači, i on je bio mučen.
I opet kaže, nije dočekao, znači, odnosno dočekao je plodove tih životnih ugodnosti i uživanja u dunjaluku. Iako je to što bi rekli mi zaslužio ili nije zaslužio, sigurno zaslužio. Ali hoće da kaže, naše stanje nije baš kako treba. Jer oni koji su bili bolji od nas nisu dočekali da okuse ljepote i užitke dunjaluka i dunjaluških ljepota od hrane, od pića, od slasti uživanja. Braćo, Habab ibn al-Arat je imao jednog od sinova koji se zvao Abdullah. Abdullah ibn Habab. Pogledajte šta se čovjek pretrpi i šta doživi i ne zna šta ga čeka u budućnosti od strane njegove djece i kako će njegova djeca da prođu. Ubistvo ovog njegovog sina bilježi Ibn Ebi Šejbe u svojom Musanefu u 21. tomu, odnosno u posljednjem tomu, tamo kada govorim Ibn Ebi Šejbe o Haridžijama. Brat me danas posjeti na jednu važnu stvar, pa ću možda i nju malo spomenuti. Abdullah ibn Arab, ibn Habab ibn Arab, ova je jednog dana izašao sa svojom sluškinjom, ukoliko se to tako može da prevede, koja je bila noseća. Prenosioc ovoga rivajeta jeste iz plemena Beni Qajz, koji kaže, vidio sam od Haridžija stvari koje su me nagnale da ih odbacim od sebe. Da napustim ono što oni radi. Insan ne može da vjeruje dok god ne budeš bio sa njima. Kad vidiš sa njima njihove postupke, ako imaš ikako pameti i bojiš se Allaha Đelešanu i poznaš Kur'an i Sunnet, ti ćeš od tih ljudi da odeš. Zašto? Zato što njihovi postupci govore suprotno onoga što nalaže Kur'an i Sunnet. I sa njima ne možeš biti. Pa kaže, pa sam ih napustio. Ali mi je, kaže, ostalo u sjećanju to, to i to, pa između ostalog ispriča ovaj rivaj. Pa su mu, kaže, presjekli put Haridže kod jedne rijeke, zaustavili ga i rekli mu, ko si? Kaže, ja sam Abdullah ibn Habab. Onda su znali o čemu se radi. Kaže, a indeke hadithun. Da li, kaže, imaš neki hadith da nam, kaže, kažeš od svoga oca, on od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte pronicljivosti sada njegove i njegovoga šta? Ne boji se, kaže ima. Sami'tuhu yaqul. Kale sallallahu alaihi wa sallam, inna fitneten jaiaten. Kaže, zaista će fitna ili smutnja da dođe sigurno. وَالْقَاعِدُ فِيهَا خَيْرٌ مِنَ الْقَائِمِ وَالْقَائِمُ فِيهَا خَيْرٌ مِنَ الْمَاشِ I u njoj će, kaže, onaj koji sjedi biti bolji od onoga koji stoji. A onaj, kaže, koji stoji bit će bolji od onoga koji hoda. Je li ovim onji pogodio ili nije pogodio? Ko zna biografiju, ko zna istoriju Haridžija, odmah je sa hadithom Allahu poslanika sa zaleme, usred se pogodio. Zatim kaže, i kaže, ako možeš ikako da budeš, budi, kaže, Abdallahi al-Maktule, wa in tastati' an takuna Abdallahi al-Maktule. Ako, kaže, ikako budeš mogao, kad ih sretneš, budi, kaže, Allahov rob koji će biti šta? Ubijen. Fala tekun abdallahi al-qatili, nemoj da budeš Allahov rob koji će da ubije. Kad ih budeš sreo, koga budeš sreo? One koji trče u toj fitni, one koji, znači, hodaju u njoj, oni koji su umiješani u njoj. Kad sretneš takve, misliš da ćeš dobiti dobro od njih. Misliš da ćeš dobiti dobro od njih. Najmanje što će ti zarazi jeste šta? Tvoj razum. Najmanje što će ti zaraziti jeste tvoj razum. A kad ti zarazi tvoj razum, gotov si.
Jer smo rekli da se razum nalazi gdje? Pa su ga kaže, kad im je to on rekao, gotovo, shvatili su o čemu se radi. Ovo se odnosi na nas. Možda kaže, vi ste takvi, takvi i takvi, ja neću vas ništa dirati. Neću da budem onaj koji će da ubija, nego ako ćete me ubiti, ubijte me. Pa su ga uzeli, kaže, odali su ga tamo do vode i sad im su ga šta? Zaklali. Kaže ovaj prenosilac, kaže, vidio sam boju, kaže, kako je dobila crvenu boju. Ona, vidio sam vodu, kaže, kako je dobila potpuno crvenu boju i to u velikim količinama. Zatim su, kaže, uzeli ovu sluškinu njegovu i rasparali su još ta stomak. Braćo, bez znanja mi smo rekli da insan ne može maknut bez znanja ne možeš. Kako da se odubreš ovome? Vidite koliko se danas oko nas događa stvari. Koliko je ljudi polomilo noge zato što su istrčali ko žrebe pred rudu? Koliko? Mi smo o ovome govorili, braćo, ja se sjećam, ako se sjećaš kad smo bili u oazi gore. Prije 5 godina ja sam držao dersove samo fitni ovoj gore. Prije 5 godina. Prije 5 godina govorili smo o ovome, o fitni, o smutnjama, kad dođu, kako i sad da se ponese. Prije 5 godina. Ejna. Vratimo se, inša Allah, na Habbaba. Vidite kako je Habbab. Otvorio mu se nešto dunjaluka i žalio je zbog toga. Što mu se otvorilo, što dočekao tu. A Allah Đelešanu opet iskušao njegov porod, pa je njegov porod opet tragično nastradao od onih koji se pripisivali islamu i smatrali da oni jedino shvataju islam kako treba. A protekvirili su sve halife i digli se protiv, odnosno Ali radijallahu anhu, zatim Muavi i ostali koji su bili od ashaba. Vraćamo se na Musaba ibn Umeira. Rivajet bilježi imam Buhari od Abdurrahmana ibn Aufa. Ko je bio Abdurrahman ibn Auf? Odnosno, ej, barak Allah. Šta je još važno za njega? Ne. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je braća Abdurrahman ibn Auf obrećao dženet još za svoga života. 2 hijđre je Abdurrahman ibn Auf učinio. Jedna u Abesinu, jedna u Medinu. Nakon smrti poslanika, sallallahu alaihi wasallam, šta je bila njegova zadaća? S čim se on obavezao? Ko zna? On je bio trgovac. On je, braćo moja draga, ejva, barek Allahu fik. On je između ostaloga šta? Žene Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, izdržavao. 9 porodica izdržavao on iz svoga imetka. Jest. 9 porodica od svoga imetka je šta je izdržavao. I nije osiromašio. Naprotiv, nakon njegove smrti, kako se navodi, bi znali, sikirama znači imetak, zlato i srebro da sjeku iza njega što je ostalo. Odnosno, dijelili bi ogroman imetak iza njega. I obećam da će ući E, to je plebalen stvari. Dakle, između ostaloga, znači, datum je veliki metak mu je dat. Veliki metak. Ali izdržavao najčasnije porodice koji su bile, a to su bile šta žene Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, imam Buharija bilježi rivajet u svome sahihu. Između ostaloga, gdje se kaže utije ta'amu, data mu je, kaže, hrana. Abdurrahman donesen mu je, kaže, hrana. Wa kana sa'ima, a bio je, kaže, postač. Odnosno, donesen je šta? Iftar. Ovo je nakon smrti poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i prošlo bio je, kaže, postač, donesen mu je hrana. Vi znate, braćo moja draga, da insan, koliko god si romašan bio i teško živio, kada posti, pokušaje da sebi na iftar učini bogatim. Jel tako? Nije tako. Da pripremi što ljepšu hranu, da se potrudi i njegova žena, i njegova pozdrav, da taj dan kad se postini, da znači bude iftar šta? Što bolji. Tamam da je samo što kaže luka i hljeba, on će opet pokušati da još nešto da nađe da se taj iftar... Jel tako? Nije tako? Tako je to, tvitle, prirodnost insana tome
Tako Allah Đelešanu dao. A došli u hadisu Allahog poslanika sa osvrame, postar se kaže, a raduje dvijema stvarima. Između ostaloga, kam čemu? Kad se iftari. Iftaru se raduje. Ožedniji, ogladniji, iscrpi se tijelo i raduje se onome iftaru kojeg će da pojede. I kaže, pred njega je stavljen, kaže, iftar, pa je rekao. Kutile Musa ibn Umeir. Wa kana khayran minni. Ili minni. Kaže, ubijen je, kaže, Musa ibn Umeir, kaže, bio je, kaže, šta? Loši ili bolji od mene? Bolji, kaže, khayran minni. Bolji od mene. Njemu obećan džennet. Obećan džennet Abdurrahman ibn Aufu u dvije hidžre učinio. Izdržavao žene Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i opet kaže šta kana khayrun minni. Bio je, kaže, bolji od mene. I kaže kufine fi al burda. I kaže njegova čefini su, kaže, bila njegova burda. I zatim opet on kaže, i kaže kada smo mu, kaže, pokrili, i kad se pokla, kaže, njegovu glavu, kaže, ona je pokazala sve noge i tako dalje. Zatim on kaže, thumme basata dunja lena, thumme basata lena dunjama basata. Zatim se, kaže, nama dunjalu otvorio koliko se otvorio. Nama, kome? Onima koji su ostali živi, nakon smrti poslanika sa osnovima i tako dalje, otvorio nam se, kaže, dunjaluk. I kaže, لَقَدْ خَشِينَ i mi se, kaže, bojimo اَنْ يَكُونَ حَسَنَاتُنَا عُجِّلَتْ لَنَا. Bojimo se, kaže, da nam naša dobra djela nisu šta ubrzana, da nam se sva nagrada dadne, kaže, na dunjaluku, da na ahiretu ne budu imali ništa. Zatim je, kaže, počeo da plače, tereke pa'an, i ostavio, kaže, hranu. Nije ni iftario se. Braćo moja draga, Musa ibn Umeir je bio od onih koji su prvi primili islam. I potječao iz najuglednije i najbogatije mekanske porodice. Za njega kažu, bio je, kaže, najljepše izgleda, najljepše odjeće, najljepše kože. U rivajetima, kad je došao u Medinu, kaže, gledali smo ga, kaže, kako se njegova koža ljušti sa njega poput, kaže, kad zmija mijenja svoju košuljicu. I me je tako gluman imao porodice. Ali je to napustio radi koga? Allaha radi. Je li osjetio plodove toga, ko što su drugi ashabi osjetili? Rekli smo šta? Nije osjetio. Ništa od dunjaluka osjetio nije. A? Kada je bila prva prisega na Akabi i kada su Medinije koji su došli na hadž čuli riječi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i sa njim se našli njih 7 osoba i kad su primili islam, rekli su Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pošalji nam, kaže, nekoga ko će Medinu da podučava ljude i nas. Čemu? Islam. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme izabrao i rekao Musa ibn Umeiru da ide u Medinu. Zašto njega? Ha? Allah, to je bilo 12. braćo godine po hijđri. Ovo je bilo 12. godine po hijđri. 12 godina poslanik sallallahu alejhi ve selleme u Mekki poziva ljude islamu. 12 godina. Za tih 12 godina mali broj je primio islam. Hoće ko hoće, ko neće, neće. Ali je poslanik sallallahu alejhi ve selleme se koncentrisao da te koji su primili islam izgradi da budu šahsijat. Da budu osobe koje će imati znanje, imati pouzdanje, imati pronicljivost, imati snagu da povedu državu ako treba. Šta mislite, zašto su učenici ostali kod učitelja godinama i godinama i godinama? I zašto su učitelji proveli sa učenicima godinama? Da li se riješi što prije? Ne, maksimalno da mu dadne znanja što mu treba. Jer se ne zna, ako ne uspije onaj koji podučava, može uspiti onaj koji znanje uzima. I poslao je njega u Medinu. Šta mislite koliko godina je, mi smo rekli u prošlom edersu da
nije bilo gotovo kuće da nije u Medini primio neko islama u toj kući. Jel tako ili nije tako? Sjećate se. Šta mislite koliko je godina Musa ibn Umeir potrošio ili trebalo mu da ostvari taj svoj cilj? Godinu. Ili pet? Ili deset? Godinu. Aj, hajak Allah. Samo godina dana sljedećeg hađa dolazi Musa ibn Umeir i kaže Allahume poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da nema kuće u Medini, kaže, osim, a da nema u njoj islama. Godina dana. Nije bio poslanik. Nije bio vjerovjesnik. Bio je jedan siromah. Siromašan. Ali Allah subhanahu wa ta'ala preko njegovih ruku uputio šta? Ljudske duše. Nije bio bogataš. Da ljude sa bogatstvom i metkom privlači sebi. Niti je bio ugledan. Da ugledom ljude privlači sebi. Ali je bio od onih koji se Allaha istinski dželešanu boje i onaj koji je učio u medresi ili školi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I za godinu dana se vratio ponovo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kad je bila druga ili drugi uvod na Akabi i obavještava ga da u Medini nema kuće, a da nema islama unutra. Ha. Pogledajte koliko daja u Bosni imate sad. Ha? Koliko zaposlenih u islamskoj zajednici, od imama, od hođa, od profesora, medresama, fakultetima, muftistima, rijasetu. Hiljade radnika. Hiljade radnika. I od onih koji se školovali u arapskom svijetu, sad se vratili nazad. Hiljade. Ali ne može nikakvog rezultata da napravi. Mi prvo ja, a zatim i svi ostali. Čovjek jedan koji nije imao možda što nema jedan najsiromašniji imam ili daje ovdje u Bosni. Ha? Ja Allahom voljom uspio da grad čitav primi islam. Odnosno da uđe islamu gotovo svaku kuću. Između ostaloga, islam je na njegovim rukama primio Sa'd ibn Mu'az. Vi znate ko je Sa'd ibn Mu'az? Ko zna? Ej, hajjak Allah. Ashab, zbog čije se je smrti zatresao Allahov arš, kako se navodi rivajetu koji kod imama muslima. Predaš za predaš, šta ćeš? Sa'd ibn Mu'ad je braćo bio poglavar svoga plemena. Tamo možete čitati kako je primio islam, kako se smijavao i sa njim, i sa Musa ibn Umeirom, i ostalim muslimanima. Ali kad je primio islam, vraća se svome plemenu, samo što je ga poslušao, malo. Vraća se svome plemenu i kaže, ko od vas, kaže, ne smije, ko god ne bude primio islama, kaže, samo ne da šta da priča, ni muško, ni žensko, gotovo. Pa su primili svi islam, osim jednog. Da li zna neko od vas ko je taj čovjek, ima da se šta za njega značajno govori? Vama zadaća za sljedeći put njegovo ime da me donesete. A to je bio čovjek koji nije, samo jedan čovjek iz njegovog plemena nije primio islam do bitke na Uhudu. Pa je došao Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da li da primim islam da se borim. Pa mu kaže poslanik da primi islam, zatim se bori, pa kaže pa se primio islam, borio se i poginuo. Pa mu rekao čuvene riječi. Malo radio, a puno zaradio. Nijedne sežde uradio nije. Nijedne sežde uradio nije. Došao, primio islam, kaže Allaho poslaniče. Odbijao. Šta da radim, kaže, došao sam. Ili da se bori da primi, kaže, primi islam, zatim se, kaže, bori. Esleme fakutile. Primio islam, borio se i poginuo. Pa je rekao Allaho poslaniče, sam malo radio, a puno zaradio. Ajde. Ovaj samo nije primio islam u plemenu Sa'd ibn Mu'adh. Braćo, kada je ubijen Musa ibn Umeir, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako navodi Hakim u Mustedreku, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ubejd ibn Umeira. Ko je bio Ubejd ibn Umeir? Sjeća se neko? Ubejd ibn Umeir, mi smo govorili o njemu, čuveni kadija Mekke. Tabi'in je bio.
onaj kojim je kada ona žena rekla od njega, znači ovaj mursel, vjerodostan murselanac prenosilaca, zato što je prekinut između tabeina i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio da je Musab ibn Umair ubijen, proučio oni ajete iz Kur'ana suratul Ahzab gdje kaže min al-mu'minina rijalun sadaku ma'ahadullahi alayhi. Od vjernika kaže ima rijal su muškarčine. Ovako. Muškarčine. Vi znate, kaže budi muško. Jel tako u nas se kaže? Kad treba nešto kaže budi muško. Odnosno, budi onda sad, kad je došao 5 do 12, budi. Min al-mu'minina rijalun sadaku ma'ahadullahi alayhi fa min nahbehu wa minhum man yantadir. Ima, kaže, među vjernicama muškarčina, pravi, pravcati, koji su sadaku bili od onih koji su ispunili ono što su Allahu obećali. Ispunili. Među njima oni koji su, kaže, poginuli. Tumači ti kako hoćeš. Poginuli. Wa minhum man yantadir. A ima i, kaže, koji to čekaju. Vama vedelu tebe dila. I ništa kod sebe izmijenili nisu. Ne može ih promijeniti ništa. Ljuljaj ga. Na električnu stolicu ga stavi. Muči ga. Neće se promijeniti. Ovo ne mogu da shvate oni koji ne vole islam i muslimane. Bili od muslimana, takozvani, ili od šafira. Ovo ne mogu shvatiti. Kako insan da voli Allaha i u vjeru više nego svoj život. To ne mogu da shvate. I nikad nećemo shvatiti. Ovo shvata samo onaj koji se predao Kur'anu i koji se predao sunnetu, koji znači istinski vjeru Allaha Đelešanu. Ovo je citirao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame kada je našao njegovo tijelo. Jedan, znači, braćo, čovjek je uspio ono što ne mogu da uspiju u hiljade. Naprotiv, možda čak i desetine hiljada. I ništa iza sebe od imetka u nasljeđe ostavio nije. Ništa. Danas, kad preseli obični neki koji radi nešto u nekoj islamskoj instituciji, ostavlja imetka i imetka. I pogledajte kuće koje se grade sa te strane. Pogledajte šta se imaju. Kad bi umro sada, ostavio bi ogroman imetka. On nije imao ništa da ostavi iza sebe. Ništa. Shodno tome samo još da spomenemo ono što postoji kod islamskih učenjaka nakon ovakve generacije. Braćo moja draga, vi znate i čuli ste za Jahja ibn Ma'ina, od mene ste to mnogo puta čuli. Jahja ibn Ma'in je bio suparnik imama Ahmed, u njegovom vremenu je živio. Kako navodi Hafid Uqayli u prvom tome su djela Al-Kamilu fi Du'afa'i Ar-Rijali, u predgovoru tamo, nije predgovor 134. stranica, njegove otprilike biografije, kaže od svoga oca je naslijedio 1.500.000 dirhema. Kad mi otac preselio, otac mu je bio veoma bogat. Naslijedio je, kaže, 1.500.000 dirhema srebrnjaka. To su srebrni novčići. Zamislite sad srebrni novčići, sad 1.500.000 ovdje imate u guntura čitam. Kamara. Srebrni kupiš, srebrni lančić košta, ne znam koliko košta. Lančić srebrni. A zamislite srebrni čorman da bude, srebrni čorman tako zvan. Kaže, i sve je potrošio u traženju nauke. Hadijske nauke. Sve. Hatta lem jebqa lehu na'le jelbisuhu, kaže se. Toliko sve potrebno, kaže da nije imao čak ni na'le više da obuče. Sve otišlo. Ljudi raspuju imetak u pijenju, u kartanju, u kockanju, u gradnjama, što naslijedi. Doći mon što god je naslijedio je šta?
potrošio je na tome da nauči. Jedan od Buhari ili braća šehova, kako navodi između ostaloga, Hafid Zahebi u Sijeru Alaminu Bela, Muhammed ibn Salam, Sulami, al-Bukhari, bio je učitelj imama Buhari. Pita je braća sad, što kaže nas narod, plod ne pada daleko od stabla. Jel tako kaže narod kod nas? Neće ni učenik da bude osim sličan svome šta? Učitelju, ako i kako treba. Između ostaloga se kaže, on je rekao, ovo su njegove riječi, kaže anfaqtu 40,000 fi talabi al-ilmi. Kaže, potrošio sam 40,000 u traženju znanja. وَأَنْفَقْتُ 40,000 فِي نَشْرِهِ. I potrošio sam, kaže, 40,000 da to znanje šta? Proširi. A zatim kaže, a da sam, kaže, kakve sreće je tih 40,000 u traženju znanja potrošio u širenju. Odnosno, da je kakve sreće bilo da sam bio pametan, što bi rekao narod, potrošio 80,000 samo u širenju znanja. Ali ne mereš ga dobiti, a da ne potrošiš. Jeste razumjeli, braćo, ovo? Ne možeš znanja dobiti osim da insan ne potroši nešto svoga i metka na tome. Ne možeš ga dobiti. A? Hoćeš da naučiš, moraš kupiti knjigu. Hoćeš da naučiš, moraš negdje otputovati. Moraš otputovati da učiš. Dočim danas, braćo, imate primjera, kod nas se vrate studenti iz određenih zemalja, vrate se nazad u Bosnu, kad završe studije, naprave sebi kuću, kupe sebi stan, kupe sebi glomazno auto. Ovo su primjeri koje ja znam. Ovaj jednik potrošio 40,000 u traženju znanja i 40 u širenju. Jahe ibn Ma'in potrošio sve što je god se naslijedio da traži na njeg. Dakle, kod nas se danas vraćaju u Bosnu ovdje. Gazde, što kaže brat. Gazda. Nema od toga da se okoristi sam. Osim onaj koji nema toliko znanja pa konta, došao sam kod pravoga da učim. Onaj koji ima znanje i sjede kod takvog ili sluša njegovo predavanje, njegov ders, odmah vidi koliko je sati. Njegove, što kažu, harekat, njegovi pokreti, njegov način života. I odmah insan kaže, od ovog se znanje ne uzima. Da živiš u blagodatima. Musa mi ono meir umru, nije imao čime da kefine sebi. Da se stavi u kefine. Ništa ostavio sebe nije. A čitav grad koji je postao posle država primio islamo sa njegovih ruku. I navešćemo na kraju samo još primjer Hišama. Hišam ibn Ammar. Isto braćo od Buharin učitelja. Kaže, moj otac je prodao, navodi Hafid Zahib u Sijaru, prodao je, kaže, kuću za 20 zlatnika. 20 zlatnika. Jedan zlatnik otprilike između oko 300 maraka. Prilike. 20 zlatnika, odnosno 6.000 maraka. Prodaje svoju kuću i kaže, rekao, sine, idi na hađ. Odnosno, idi, u rivajetu drugom kaže, da se okoriješ od imama Malika u Medini. Malik ibn Enes. Pa sam, kaže, došao u Medinu i došao sam kod imama Malika. Kaže, kod njega su bili ljudi, došli su da slušaju od njega znanje, uzimaju znanje, pišu od njega znanje i tako dalje. A, kad smo kod pisanja, Muhammed ibn Salam, ovaj koji smo malo spomenuo malo prije, koji je potrošio 40,000, braćo moja draga, između ostalog, Hafid Zehebi kaže za njega, in kesere kale Muhammed ibn Salam. Kaže, slomio je se, kaže olovka, kaže Muhammed ibn Salam, u njegovu biografiju kaže Hafid Zehebi. Kaže, pisao kod njega šeha, i među se šeha, kaže, kaže, pisao kod šeha, slomio se, kaže, njegova olovka. Pa
Pa kaže, naredio neko da kaže, kale mu bi dinari. Kaže, ima li ko da prodaje olovku za dinar? Dinar je zlatni šorban. Ima li, kaže, ko? Da prodaje olovku za dinar. Fa pare, te la klam, a klamu je lej. Pa su, kaže, poletile, kaže, olovke na njega. Ovo su bili ljudi. Ovo su bili oni koji traže znanje. Platio je olovku u jednu, koliko? Šorban, malađija. Šorban. Dinar je, braćo, zlatnik. Šorban. U kakvom momentu? U momentu kada sluša učenjaka i piše ono što on govori, pa mu pukne olovka. Šta bi mi rekli? Ovdje ja vezuju. Tako? Zaista je tako. Bilo ti da ga sluša, ne treba više da ga sluša. On je, među ostalog, tražio šta? Ima li ko da prodaje olovku, kaže, za dinar, pa su, kaže, olovke, kaže, poletjele na njega. Ina. Vratimo se na Hišame, na Amara. Pa sam, kaže, došao i vidio sam, kaže, mama Malika, kaže, sjedi kao što kraljevi sjedi. A tako je, braćo moja draga. I treba da sjedi onaj ko zna. Kaže, ko što kraljevi sjedi. Tako se, što kažu, namjestio. Onaj ko ima znanje, treba mu dati da sjede u zlatnu stolicu, da se smije tako. Ali iz istinsko znanje. I znanje mama Malika, braćo, kad bi sve stavili danas znanje učenjaka na dunjalku, ne mere se mjeriti sa njegovim znanjem. Sa njegovim znanjem. A kamoli sa znanjem nekog od ashaba. Pa kaže, nakon što su ljudi završili sa pitanjima, rekli su mi da ja pitam. A on je bio tada tek dječak. Mal bio. Pa sam, kaže, rekao da pitam to mesela ta i ta, pa je, kaže, on začudi kao otkud dijete ovdje. Pa je naredio, kaže, onom momku što je bio tu. Pa ga je, kaže, uzeo, kaže, iznio me, kaže, ko što se mala djeca iznose napolje i dao mi je, kaže, 17 udaraca sa šibom. Šta ti da pitaš? A mi ne kažemo tu. Ali nije mi se, otkuda dijete dođe na drc? Da pitaš, ti da pitaš, a? Pa je mama, ali kaže, naredio da ga iznesu i kaže, 17 udaraca je dobio. Pa sam, kaže, plakao. Kaže, pa je došao mi mama, ali kaže, boli te, kaže, što te istukao? Šibe što si dobio? Kaže, ne. Moj otac je, kaže, prodao kuću da ja dođem kod tebe, da budem počašen, da slušam od tebe i zapišem. A ti si me, kaže, istukao. A, pa je rekao, uktob, kaže, pa pekaš, gde piše? Kaže, pa mi je citirao 17 haditha. 17 haditha. Za svaku šibu, jedan hadis. U dole ispod Hafid Zehebi odmah navodi i kaže, pa sam mu, kaže, rekao na kraju, kaže, dede me još istuci, ali mi još, kaže, to haditha reci. Pa se, kaže, nasmeje mama, ali kaže, reče, ide, hajde, kaže, svojim putem. Ovo su bili, braćo. Evo, i učitelji, i učenici, mi ćemo nastaviti, inša Allah, u našem sljedećem druženju. Ako lukavni hada, u astagfirullahi, li i varakum, ako ima neko nešto pita,